Centralna banka plaća 0,75% naknadu nad sredstva koja drži u inostranim bankama, te traži da banke plaćaju istu toliku naknadu za višak obaveznih rezervi. Do sada je razliku između naknada koje su banke stvarale viškom sredstava finansirala Centralna banka. U skladu sa navedenom odlukom, naknada na sredstva iznad obavezne rezerve iznosi minus 0,75%. Ova mjera predstavlja podršku valutnom odboru i poticaj bankama da aktivnije iskoriste značajna financijska sredstva koja se nalaze na računima rezervi kod Centralne banke za podršku privrednom sistemu zemlje. Ekonomista Admir Čavalić smatra da će ova korekcija naknade dovesti komercijalne banke u poziciju da će trošak prebaciti na finalnog korisnika, to jeste građanina Bosne i Hercegovine, a prije svega na privredu. Intencija Centralne banke je vjerovatno argumentovana, jasna, decidna i odnosi se na to da se stimuluše bankarski sektor u svrhu pomaganja privredi, podrške privredi kroz kreditiranje. S druge strane, vidjet ćemo da li će se ovo realizovati u praksi u smislu da pomogne zaista privredi ili će to predstavljati samo dodatne namete, troškove za samu privredu. Iz Udruženja banaka Bosne i Hercegovine poručuju da neće biti prebacivanja troškova na korisnike bankarskih usluga. Također procjenjuju da će novog troška na nivou bankarskog sistema Bosne i Hercegovine biti oko 5 do 6 miliona konvertibilnih maraka. Teško može dogoditi da se povećava kamatna stopa klijentima jer je ponuda kredita puno veća od potražnje, tako da nema logike da bilo koja banka povećava kamatu na kredite kad je ponuda novca veća od potražnje za kredite. Da je obratno, da je potražnja kredita veća nego što banke imaju novca, onda bi se mogao dogoditi scenarij povećanja kamatnih stopa, ovako on je gotovo nemoguća misija. Ovaj postupak Centralne banke trebalo bi da obezbijedi više novca dostupnog za privredu Bosne i Hercegovine. Rješenje o povećanju naknada za višak iznad obaveznih rezervi stupa na snagu 1. januara naredne godine, kada ćemo i vidjeti da li će povećanje bankarskih naknada zaista mimoići korisnike bankarskih usluga.